Sutra ujutru umjereno oblačno, tokom dana toplo u sunčene periode i postepeno na oblačenje sa zapada, uveče i u noći na oblačenje u slabu kišu koja će jačati do jutra. Dnevna temperatura danas je iznosila od 4 do 10, sutra od 7 do 13 stepeni. U ponedeljak 16. januara u prvom dijelu dana toplo, vjetrovito i oblačno uz kišu na jugu i zapadu. Tokom dana padavine zahvataju većinu predjela, a na jugu i zapadu će biti jačih i obilnih padavina. Hladni vazduh će zahvatiti i sjeverozapad gdje će kiša preći u snijeg. Dnevna temperatura od 6 do 13 stepeni. Utorak 17. januara, ujutru i dalje oblačno s kišom, dok će na planinama biti snijega. U prvom dijelu dana uglavnom sa kraćim sunčanim periodima, potom poslije podne jače na oblačenje sa zapada, koje će donijeti kišu zapadnim, južnim i sjevernim predjelima, gdje će biti jačih i obilnih padavina. Tokom dana ove padavine zahvataju većinu predjela. Do večeri i dalje sa padavinama maksimalna temperatura od 6 do 13 stepeni. U srijedu 18. januara nastavlja se nestabilno vrijeme sa smjenama sunca i oblaka. Dnevna temperatura od 6 do 11 stepeni.